Prestava zlostavljanje đaka i profesora Valjevske gimnazije samo je deo proslave godišnjice postojanja ove škole. Komad koji će biti igran u sredu 22. novembra na velikoj sceni Centra za kulturu prikazuje svakodnevnu temu koja ima edukativni karakter, a mlada Doroteja Vuković izrazila je zadovoljstvo podrškom svih učenika ove prosvetne ustanove. U predstavi zanimljivo je to što imamo samo dva lika, a to je izuzetno teško jer mi su samo obični đaci. A Veljko, koji je Andrija zapravo, vrši psihičko nasilje nad svojom ženom. I to je izuzetno jako važna tema koju treba svi da se posvete. Oni nisu obični đaci, a to kogo dođe u sredu da gleda predstavu, vidjet će dva neobična đaka, jako nadarena, ne samo za glumu, nego za mnoge stvari, koja u mnogome doprinose ugledu naše škole. Meni kao režiseru ove predstave bilo jako drago i veliko zadovoljstvo da radim sa takvom djecom. Predstava je do sada igran samo u Ruskom domu u Beogradu na manifestaciji povodom 125 godina od rođenja našeg najvećeg pisca Ive Andrića, a za neke buduća prikazivanja verujem da će dosta puta biti igrana. Imamo neke planove i neke projekte koje želimo da napišemo da bi u raznim školama prikazivali ovu predstavu, jer je stvarno edukativna, mnogo toga može da se nauči. Povezali smo se sa pedagoškom dole službom i oni nam učestvuju u predstavi, tako da onako ceo kolektiv je stao iza toga. Ekipa savjetnika iz Valjevske školske uprave Ministarstva prosvete je početkom mjeseca pozitivno ocenila rad ove škole, koja će godišnicu postojanja početi u ponedjeljak tribinom ličnosti kojima se divimo, koje će govoriti Branko Antonović i Dušan Arsenić. Utorak je rezervisan za nauku, dok će u sredu pored ove u popodnevnim satima biti igrana predstava Zašto ne plačeš na nemačkom jeziku. U četvrtak je svečana sednica školskih organa i učenički programi, sportski, kulturno-umetnički, naučni. U petak će biti jedna izuzetna manifestacija, to je promocija 100. broja gimnazijalca, znači školskog časopisa koji je počeo da izlazi pre 45 godina i koji evo je doživeo i svoj 100. broj. U subotu se okrećemo ka 150. godišnjici Valjevske gimnazije, znači u okviru toga bit će promocija monografije našeg nekadašnjeg učenika, čuvenog režisera u oblasti pozorišta Dejana Mijača. U 12 časova svečana sednica ili prva sednica odbora za obeležavanje 150 godina gimnazije i potom donatorska konferencija. Gimnazija u posljednjoj sedmici novembra pripremila zanimljiv program koji će se zvanično završiti u subotu 2. decembra takmičenjem mladih matematičara.